Mladi se vraćaju pravoslavlju. Istraživanja pokazuju da u starosnoj grupi od 18 do 24 godine vera je skoro utrostručena tokom poslednje 3,5 godine. Porasla je sa 16% u 2021. na 45% početkom 2025. godine. Vera je porasla i među osobama uzrasta od 25 do 49 godina, sa 21% na 33%. Ovaj pomak nije ograničen samo na lično verovanje. Poseta crkvi je takođe u porastu, a istraživanja pokazuju da se broj odraslih koji prisustvuju bogosluženjima najmanje jednomesečno povećao sa 56% od 2018. godine. Nakon dugog perioda opadanja podaci ukazuju na to da milenijalci i generacija Z tiho pokreću verski preporod. Srbija je među 5 najreligioznijih zemalja u Evropi, a religija mladima pruža sigurnost, smisao i podršku u krizama.